Sve je spremno za deveti festival Sevdalinke pod nazivom Sevdalinko u srcu te nosim. Organizatori u Udruženju muzičkih umjetnika ne kriju zadovoljstvo zbog toga. Mi smo ponosni i jedva čekamo taj trenutak. Zaista svi živimo za tu noć, jer ipak je festival regionalnog karaktera i čitava regija, možemo da se pohvalimo da će biti u našem gradu, to jest našoj prelijepoj Tuzli, a da bi ishod i ovog festivala bio kao i svih dosadašnjih, moram da se zahvalim Federalnom ministarstvu, Kantonalnom ministarstvu kulture i sporta, gradu Tuzla i svim ostalim sponzorima koji će ima naznaka u skladu sa svojim mogućnostima da će nam i oni priteći u pomoć i naravno vašoj medijskoj kući koja nas sve ove godine prati, koja nam je generalni medijski pokrovitelj. Festivalom se nastoji promovisati Sevdalinka, naročito kod mladih, kao pjesma neprolazne vrijednosti i jedinstvenog kulturno-istorijskog nasljeđa. Nama je drago što je kroz ovaj festival prošlo dosta mladih ljudi koji su naučili autohtono izvođenje Sevdalinke, što znači izvođenje uz narodni orkestar. Festivalski orkestar koji je već izgradio svoje ime. Znači, ovaj festival je pomogao i da se, tako da kažem, obrazuju mnogi mladi ljudi i muzički obrazuju, ali da saznaju nešto o Sevdalinkama kroz naučno-istraživački rad i javne tribine koje su organizovale u Plavoj sali Bosanskog kulturnog centra Tuzla. Jedinstvenom doživljaju bosanske ljepote i tradicije trebala bi doprinijeti scenografija koja je i ovoga puta povjerena izvrsnom Hariju Ljuboviću. Festival će biti održan 13. aprila u Bosanskom kulturnom centru u Tuzli u 19 sati. Nakon toga bit će objavljena publikacija o svim festivalima Sevdalinko, u srcu te nosim.